Abbiamo la notte qua. Non ci posso mettere io e poi Isagi! Isagi! Stop.
ti on sudi? Objasni mi samo što ti on sudi? On je stao i pokazao ti je faul. I ti si mu sudio. Thank you.
Đokića. Let's go!
Pomeri,
Luka. Ako je Luka. Gađi, gađi, gađi. Dobar skok! Menjam! Puta, nisam.
Guzo! Radiš je, Guzo! Ajmo, Guzo! Skači! Ode, bravo Mariću! Bravo!
šuta, ljudi! Brabe! Dobar skor! Krug, dobar! Znači, 9. Uzmi igrača! Pazi druga! Znači da istrčiš ovo, e! Viši Dražan! Ajko, pomori Maršo! Maršo! Nešiću, desno! Bravo, Iko! Marko! Marko! Znači tu! Ajmo, cipi, ajmo, cipi! Ajmo, cipi! Ajmo, cipi! Bravo! Ajmo, ljudi, još par minuta! Ajmo, ne, damo to! Napazi, napazi malo! Thank you.
igrača, uzmi igrača! Idi Lukša, idi Lukša! Ajmo još, ajmo! Ajmo još, hajde! Offside! Thank you.
daj sad, ovo je malo krivi Sad idi po nju, sad budi fair pa idi po nju. Si čuo?